Podignute su optužnice protiv Benedija Đukanovića, Emilija Balde i Rodoljuba Gajića, koji su osumnjičeni za brutalno ubistvo banjalučkog biznismena Slaviše Krunića i njegovog tjelohranitelja Žarka Pavlovića. Đukanović, Baldo i Gajić o krivici bi se trebali izjasniti 30. januara. Pomenuti trio tereti se da je u vremenu od početka 2019. godine pa sve do 22. aprila 2019. godine, kada je ubistvo počinjeno na području opštine Laktaši, zajedno sa sada pokojnim Željkom Kovačevićem, po prethodnom dogovoru organizovali i u večernjim časovima ubili Slavišu Krunića u blizini njegove porodične kuće u Glamočanima. Optužnica Rodoljuba Gajića, zaposlenog u sektor security DOO i angažovanog na poslovima ličnog obezbjeđenja supruge i djece oštećenog Krunića, tereti se za pomaganje u ovom krivičnom dijelu. Istragom je utvrđeno da je Rodoljub Gajić informacije koje su mu bile poznate i dostupne, a tiču se kretanja i navika oštećenog Krunića, u više navrata putem telefona ili u neposrednim kontaktima saopštavao Kovačević Željku, znajući da će isti ubiti Slavišu Krunića, a koji mu je za pružene informacije obećao oprostiti novčani dug koji je Gajić imao prema Kovačeviću. Saopšteno je ranije iz Republičkog javnog tužilaštva. Inače, ubistvo je prethodila sačekuša na lokalnom putu koji vodi do Krunićeve kuće. Optuženi su sačekali vozilo u kojem je bio Krunić i u trenutku smanjenja brzine kretanja vozila otvorili su rafalnu paljbu iz automatskog oružja i nanijeli teške povrede opasne po život Kruniću i njegovom obezbeđenju, od kojih su Krunić i Pavlović preminuli, dok je drugi radnik obezbeđenja teško ranjen. Podsjećamo, optuženi se nalaze u pritvoru, a optužnicom je predloženo da se istima pritvor produži do okončanja glavnog pretresa.